draga deco, ja sam vaš drugar Zuzi i dobrodošli u moju čarobnu Zuzionicu. Hristos se rodi! Da li znate da je danas najveći i najznačajniji praznik? Božić, koji uvek proslavljamo sa porodicom i najbližima. Ja ga najviše volim i zato želim sa vama da i na današnji dan nešto novo i lepo naučim. Pričat ćemo o predlozima. Jedva čekam. A vi? Hajde da počnemo. Predlog pored. Zuzi je pored jelke. Da li ste i za Novu godinu i za Božić dobili neki poklon? Obožavam praznike i poklone. Jupi! Predlog ispred. Položajnik je ispred vrata. Da li ste i vi nekome ove godine bili položajnik? Sigurno znate da je položajnik osoba koja prva ulazi u kuću. Kuc, kuc, kuc. Predlog ispod. Badnjak je ispod stola. Da li i vi idete u crkvu i palite badnjak za sreću i zdravlje? Predlog na. Česnica je na stolu. Da li ste i vi ovog jutra lomili česnicu i možda izvukli novčić? Predlog U. Božićni kolač je u rerni. Kako miriše. Da li i vi volite da jedete kolače? Predlog iza. Deda Mraz je iza jelke. Hej, Deda Mraze, nemoj se kriti. Svi moji drugari su bili dobri. Dođi nam i sledeći put. Draga deco, želim vam da lepo provedete ovaj praznik. Da se smejete, radujete i uživate sa vašom porodicom. Pozdrav iz naše male učionice. Doviđenja i nove Zuzionice. Čekam vas!